Prijatelji i porodica juče su na Novom groblju ispratili čuvenog kompozitora na večni počinak. Veliku pažnju javnosti juče je privuklo to što na poslednjem ispraćaju čuvenom kompozitoru nije bila Tatjana, kao ni dan pre na komemoraciji upriličenoj na RTS-u. Takođe, njeno ime je izostavljeno i sa umrlice, pa se među ožalošćenima nalaze samo njegovi najbliži. Razlog tome jeste činjenica da su se pokojni Aleksandar Sanja Ilić i Tatjana Ilić razveli u novembru prošle godine, ali njihov dogovor bio da se o razvodu ne govori u medijima. Ona se godinu dana pre zvaničnog rastanka iselila iz porodičnog doma u kojem je živjela sa Sanjom, jer tada nisu zajedno. O ovome javnost nije ništa znala, jer kompozitor nikada privatni život nije isticao u medijima i nije volao da bude u centru pažnje na taj način, niti da pravi skandale. Tako je bilo tokom i nakon razvoda od druge supruge, pa su se rastali u najvećoj tišini. O krahu njihovog braka znali su samo oni najbliži.